Ambasadori Evropske unije upravo su se usaglasili oko 14. paketa sankcija Rusiji, uključujući zabranu i ograničenje pretovara ruskog tečnog prirodnog gasa i transporta ruske nafte, navodi se u saopštenju. Predsjednik Evropske komisije Ursula von der Leyen izrazila je podršku sporazumu o 14. paketu sankcija. Podržavam sporazum o 14. paketu sankcija Rusiji. Ove oštre mjere dodatno će uskratiti Rusiji pristup ključnim tehnologijama. Također to će Rusiji oduzeti dalje energetske prihode, napisala je ona na platformi X. Uvođenje novih mjera i pooštravanje postojećih sankcija predstavljaju ključne korake u strategiji Evropske unije za smanjenje sposobnosti Rusije da finansira svoje vojne aktivnosti i destabilizuje evropsku sigurnost.